Prema dokumentima do kojih je došao Birn, sporne radnje vežu se za 2013. godinu. Tada je osnovana firma Al Energy Transmission u Ujedinjenim Arapskim Emiratima, vlasnika Vasilja Kalupija, albanskog biznismena. Izvještaj bankovnih računa pokazuju da je od 2013. do 2019. godine Energoinvest izvršio 39 uplata toj kompaniji u vrijednosti većoj od 3,6 miliona eura. Najveće pojedinačno plaćanje u iznosu od 1,5 miliona eura izvršeno je samo mjesec dana nakon registracije firme. Iako smo tražili odgovor na ove navode iz Energoinvesta, danas ga nismo dobili. A pitali smo i nadležne u federalnoj vladi da li su upoznati sa poslovnim vezama Energoinvesta i firme koju vodi albanski biznismen Vasilj Kalupi. Nažalost, odgovor nismo dobili ni iz federalne vlade. Kako je Energoinvest poslovao sa offshore kompanijom zbog posla u Albaniji, pokazuje da domaćim firmama ovaj način poslovanja nije nepoznat. Međutim, naši istražni organi posebno se ne bave poslovanjem offshore kompanija. Ono što je karakteristično za Bosnu i Hercegovinu da sigurno neće stati na ovome što je otkriveno i što će se tek otkriti, jer kod nas prema svim relevantnim istraživanjima organizovani kriminal je u porastu i usko je povezan sa našim vlastima. Nema podataka tačno koliko je takvih pravnih i fizičkih lica iz Bosne i Hercegovine. Spominje se par imena. To je ogromna baza podataka koju je trebao zapravo fizički potrošiti sate, dane i mjesece da biste sve pregledali detaljno. Ali sigurno da ih ima dosta. Iako poslovanje preko offshore kompanija ne mora nužno biti protivzakonito, samim preusmjeravanjem novca preko offshore zona povećava se rizik od korupcije, kažu ekonomisti. Ali zašto je ovaj način poslovanja primamljiv? Iz razloga jer je minimalna procedura kod registracije računa, porezi su minimalni, a visoka zaštita osobne identifikacije. To su male zemlje koje daju određene porezne benefite, uklanjaju birokratske i administrativne barijere koje su običajne u većini zemalja svijeta. Šta to konkretno znači? Da te offshore kompanije pružaju mogućnost za brzo prebacivanje novca, dakle prenos kapitala. Međutim, nije to jedina motivacija. Imate, recimo, ljude ili kompanije koji žele sakriti vlasništvo nad određenim pravnim subjektima, bilo da izbjegnu, ne znam, nasljeđe ili tome slično, pa onda registriraju svoje vlasništvo upravo u tim offshore oazama. Granica između legalnog i ilegalnog poslovanja ovih kompanija je tanka, jer, kako kažu ekonomisti, ne postoji globalno legalno poslovanje. Navode i kako se u svijetu vode intenzivni pregovori za uvođenje minimalne globalne porezne stope od 15%, što može značiti kraj za offshore kompanije.